U današnjem video radu najavljujem pristizanje već kupljenog naoružanja za Vojsku Srbije, a za koje se u srpskoj javnosti već duže vreme spekuliše da iako je plaćeno, da neće biti isporučeno. Naime, prilikom jučerašnjeg obeležavanja Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave koji je održan u Nišu, jedan njegov deo je bio rezervisan i za prikaz naoružanja i vojne opreme, kao i dela sposobnosti Vojske Srbije, kojem je prisustvovao državni i vojni vrh Srbije. Tom prilikom i ovog puta su se pre svega od predsjednika Srbije mogle čuti njegove usputne izjave vezane za isporuku naoružanja i vojne tehnike za Vojsku Srbije. Na samom početku obilaska taktičko-tehničkog zbora na kom je izloženo naoružanje i vojna oprema, predsjednik Srbije je upitao komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, generala Živkovića, da li je zadovoljan novim igračkama koji su pristigle. U daljem razgovoru predsjednik Srbije izjavio i to: stiglo je, ne smemo ni da pričamo. S obzirom da je na poslednjem vojnom prikazu na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici, Granit 2023, prikazana naoružana bespilotna letelica iz Kine, CH-95, jasno je da se izjava predsjednika Srbije odnosi na nastavak isporuke već kupljenog naoružanja iz ove zemlje. Prilikom zaustavljanja pored pojedinih sistema, predsjednik Vučić je konstatovao da nešto od toga što je naručeno iz Rusije nije moglo da bude isporučeno zbog rata u Ukrajini. Tada je takođe prokomentarisao da Rusi nisu mogli da isporuče sve protivoklopne sistema Kornet, kao i da smo platili trećinu ruskih sistema za protivelektronska dejstva Repelent i Krasuha, koji takođe nisu stigli zbog rata. Tu bih skrenuo pažnju da što se tiče sistema za protielektronsku borbu Repelent, ne radi o verziji Repelent Patrol koja je prikazana povodom Dana Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, već o većoj i moćnijoj vojnoj verziji montiranoj na ruskim kamionima Kamaz. Što se tiče nabavke jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P od Kipra, koja je već nekoliko puta najavljivana od strane zvaničnika Srbije, ali do sada nije realizovana, ovog puta je ministar odbrane Miloš Vučević juče spomenuo da će ovi helikopteri biti isporučeni u oktobru ove godine, na što je predsjednik Srbije izjavio da će stići 11 ili 12 novih. Kada se Vučićev komentar analizira u kontekstu da Rusi ne mogu da isporuče delom isplaćeno naoružanje iz Rusije zbog sukoba u Ukrajini, jasno je da se ova njegova izjava odnosi na isporuku korišćenih helikoptera sa Kipra, a trebalo bi očekivati isporuku novih helikoptera H-145M iz Nemačke. Što se tiče opremanja srpskog ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, treba napomenuti da je prolazeći pored samohodnog lansirnog oruđa kineskog raketnog sistema PVO srednjeg do dugog dometa FK-3, predsjednik Srbije izjavio da ćemo imati nekoliko baterija ovog raketnog sistema i da ćemo ga postaviti na 3 lokacije kako bismo pokrili najširi vazdušni prostor Srbije. To upućuje da će srpska protivvazduhoplovna odbrana dobiti još 3 baterije raketnog sistema PVO, koje će imati po 4 samohodnih lansera raketa sa osmatračkim i radarom za navođenje raketa, zajedno sa komandnim mestom i pratećim vozilima u bateriji. Na kraju obilaska prikazanog taktičko-tehničkog zbora u obraćanju prisutnim medijima, predsjednik Srbije izjavio i to da smo danas i tokom prethodne nedelje dobili značajna pojačanja u oruđu i oružju. Dodao i to da će tek toga biti, da nastavljamo da se razvijamo, da ulažemo ogroman novac neproporcionalno veliki u odnosu na našu ekonomsku snagu. Sve izjave predsjednika Srbije ohrabruju da će Vojska Srbije uspeti da nabavi svo kupljeno naoružanje iz inostranstva, sem onog iz Rusije, što će u pravom smislu načiniti vojnom silom u regionu.